Američki predsjednik Donald Trump i nemačka kancelarka Angela Merkel ovih dana imali su žučnu raspravu o gasovodu Severni tok 2, NATO-u i Kini, prenosi list Politico, pozivajući se na visokog zvaničnika američke administracije. Tokom ovonedeljnog telefonskog razgovora lidera došlo je do žestokog neslaganja po pitanju, kao što su NATO, situacija sa gasovodom Severni tok 2 između Rusije i Nemačke, kao i odnosa sa Kinom, istakao je izvor lista Politico. Bela kuća i zvanični predstavnik Nemačke nisu komentarisali ove informacije. Projekat Severni tok 2 podrazumeva izgradnju dva kraka gasovoda, čiji će ukupni kapacitet iznositi 55 milijardi kubnih metara gasa godišnje od obale Rusije preko Baltičkog mora do Nemačke. Gasovod će proći kroz teritorijalne vode ili isključivo ekonomske zone država duž obale Baltičkog mora, Rusije, Finske, Švedske, Danske i Nemačke. Krajem prošle godine američki predsjednik Donald Trump potpisao je vojni budžet koji predviđa sankcije protiv gasovoda Severni tok 2 i Turski tok. Sjedinjene Američke Države zahtevale su da kompanije koje polažu cevi za gasovod odmah prestanu sa radom. Švajcarska građevinska kompanija Allsys povinovala se zahtevima SAD. Amerikanci se boje da će Evropska unija zavisiti od isporuke gasa iz Rusije i zato pokušavaju da osujete projekat i istovremeno stvore uslove za isporuku američkog tečnog naftnog gasa Evropi po većim cenama. Nemačka je kritikovala sankcije Vašingtona protiv Rusije, a prema rečima portparola kompanije Nord Stream 2 AD, za završetak izgradnje gasovoda ostaje da se položi oko 160 km cevi na dva kraka. Ranije odlazeći ambasador SAD u Nemačkoj Richard Grenell izjavio da postoji mogućnost da Kongres SAD uvede nove sankcije protiv Severnog toka 2. Tim povodom oglasila se predstavnica za štampu Nemačkog ministarstva spoljnih poslova Marija Abedar, koja je istakla da je loš tajming za širenje sankcija prema projektu Severni tok 2 u ovom trenutku, jer postoje i drugi problemi.